I Sina i Svetoga Duha. Draga braćo i sestre, veličanstven je dan današnji. Radujmo se i veselimo se u njemu. Danas naša crkva proslavlja apostole Petra i Pavla i sve ostale apostole sa njima. Današnji ovaj svet i veliki praznik pokazuje nam kako je divan Gospod, prvi i poslednji gospodar univerzuma, tvorac neba i zemlje, i kako je veliko snishođenje njegovo. Takođe nam i pokazuje današnji dan koliko je dostojanstvo svakog čoveka, svakog od nas, počevši prvo od svojih učenika koje je prizvao, svojih apostola. Naš stvoritelj koji je rekao: učite se od mene da ja sam krotak i smiren, koji je oprao noge apostolima, je upravo pozvao prvo apostola Andreja, zatim, kaže Evanđelje, Petra, brata njegovog, zatim i ostale sve apostole, pa onda potom apostola Pavla, koji je bio gonio hrišćane i njemu je pokazao svoju milost. Mnogo imamo da naučimo od tog priziva apostola, od samih apostola, od njihovog života iz našeg Svetog pisma, iz Novog Zaveta. I upravo to kako su oni prolazili kroz svoj put, to je nama primer kako mi treba da prolazimo i kako ne treba da odustajemo od borbe sa sobom da bi dostigli da vidimo Hristovo lice. Hristos, Bog naš, poziva apostole i oni se odmah odazivaju po čistoti srca. To je ono i kako mi treba da se odazovemo kada nas priziva naša crkva, čiji su apostoli upravo suosnivači sa Gospodom Hristom. Međutim, kao što su i apostoli imali sumnje, nedoumice, borbu, odricanje od Hrista, bežanje od krsta, tako i mi treba time da se budemo poučeni da je normalno da imamo borbu, ali takođe da je normalno i da nipošto ne smemo da odustajemo od vere, da moramo Gospodu da ispovedimo i svoju sumnju i sve svoje strasti, sve svoje grehove, a da nipošto ne smemo da odustanemo od našeg podvika ka Hristu. Zatim, u nekim momentima, kaže Hristos u današnjem evanđelju, čitali smo šta kažu ljudi, ko sam ja, i ljudi naravno nagađaju da nije Jovan Krstitelj ustao iz mrtvih, da nije neko od proroka, a apostol Petar blagodaću Duha Svetoga, jer kaže Gospod: krv i telo ne otkriteše ti to, nego Otac na nebesima. Dakle, u blagodati Svetoga Duha Petar kaže: ti si Hristos, Sin Boga živoga. I upravo nas to poučava da bez blagodati Božije ne možemo ništa. Bez blagodati nema života na ovoj zemlji, fizičkog, a kamoli duhovnog. Nema vere, nema ispovesti samog Gospoda. Nema ničega i nema vrline i ne možemo ni da verujemo u Boga bez Boga i njegove blagodati. Apostole dalje prati jedan put suosnivanja crkve sa Gospodom, gde oni se nose sa sudarom, sa ovim svetom, koji, kako kaže Gospod, u zlu leži, zato što čovek ne želi da se odrekne svojih strasti, svoje pale prirode, pa apostoli prolaze kroz nevolje, osnivajući crkve, bivaju proganjani, bivaju mučeni, ali jača u njima i blagodat, i radost, i ljubav u samom Gospodu, i oni dobijaju sve veću i veću silu, tako da na kraju nisu ni prezali od same smrti i od samog stradanja za Gospoda. Apostol Petar je razapet, zamolio je svoje mučitelje da njegov krst okrenu naopako, da se ne bi udostojio da bude razapet kao Gospod. Apostol Pavle je posečen mačem i svi ostali apostoli su postradali mučeničkom smrću, osim Svetog Jovana Bogoslova, koji je mučeništvo svoje počeo pod krstom kada je Gospod bio razapet.
Po svemu ovome, iako su apostoli oni koji nose crkvu, iako je apostol Petar onaj koji ima ključeve od raja, kako kaže Gospod, njih ne treba doživljavati u nekom našem kontekstu kao neke, po našem shvatanju, ovozemaljskih vlasti, kao neke koji nas gledaju preko i strogo, već kao neke staratelje, uvek brze pomoćnike, koji nas gledaju sa ljubavlju, koji su spremni da jedni drugima peru noge, kao što je Gospod oprao noge njima, koji su spremni da nas zagrele i da kažu dođi u raj, ne boj se. Međutim, treba biti strog prema sebi kako bi ovaj život prošli onako kako to valja i kako dolikuje i kako priliči ljudskom dostojanstvu. Da nosimo svoj krst, da svakodnevno 24 sata se trudimo u Gospodu u odnosu prema našim bližnjima, kako u porodici, tako i na poslu, da budemo redovni na bogosluženjima i učešću u svetim tajnama i neka bi Bog dao da molitvama svih svetih apostola i mi vidimo Hristovo lice i da mu kažemo ti si Hristos, sin Boga živoga. Amin.